Nastavak suđenja optuženima za ubistvo Slaviše Krunića i Žarka Pavlovića obilježilo je potresno svjedočenje supruga ubijenih. Tamara Krunić ispričala je šta se desilo kobne večeri. U noći kada se ubistvo desilo, kako kaže, čula je rafalne pucnje. Uspaničila se i pozvala je supruga na telefon, ali on joj se nije javio. Kako je ispričala, i najstariji sin je čuo pucnje i rekao joj je da se plaši da se tati nešto desilo. Ubrzo su se začuli i pucnje iz pištolja. Nedugo nakon toga, pred njihovu vikendicu u Glamočanima, stiglo je vozilo. Izrešetano. Izašla sam napolje, pritrčala autu. Na zadnjem sjedištu iza mjesta suvozača zatekla sam Slavišu, nepomičnog, pogođenog sa prostrelom ranom na glavi. Pokušala sam da ga dozivam, nije bilo odgovora. Vidjela sam i nepomično tijelo Pavlovića, krvav je bio i vozač Goran Ilić. Ja sam imala nadu da je Slaviša živ i molila sam momke iz obezbjeđenja da ga odvezu u bolnicu. Ispričala je u sudnici Tamara Krunić. Krunićeva supruga je ispričala da je Slaviša ranije dobijao prijeteće poruke, ali da joj nikada konkretno nije pričao za prijetnje. Unazad godinu i pol dana prije nego što će biti ubijen, kaže, pojačao je broj ljudi u ličnom obezbjeđenju. Potvrdila je i da je jedan od optuženih, Rodoljub Gajić, radio kao njeno lično, ali i obezbjeđenje njihove djece i da su imali prijateljski odnos. Svjedočila je i Tatjana Pavlović, supruga ubijenog Žarka Pavlovića. Ispričala je da joj se suprug nije javio na telefon kada je završio s poslom, a to je uvijek radio. Zvala ga je, ali odgovora nije bilo. Da je Žarko ubijen, saznala je od njegovih kolega iz sektor security-a. Supruge ubijenih Krunića i Pavlovića tražile su najstrože kazne za optužene. Pogotovo za Gajića, ne želim da čujem ni njegovo ime, odgovoren je za smrt mog supruga. Tvrdim i znam, izjavila je Tatjana Pavlović u sudnici Okružnog suda. U optužnici je navedeno da su ubistvo izvršili Đukanović i Željko Kovačević, koji je ubijen u razmjeni vatre sa Krunićevim obezbjeđenjem. Baldo je bio osmatrač i dojavio je kada je Krunićevo vozilo krenulo u zasjedu, dok se Gajić tereti za pomaganje u izvršenju ubistva. Motiv i nalogodavci zločina još nisu poznati. Nastavak suđenja zakazan je za 6. jul 2020. godine, kada će biti ispitana 4 svjedoka.